Željko Đogaz, demobilisani borac Vojske Republike Srpske prve kategorije i ratni vojni invalid, nije tužio Republiku Srpsku za pretrpljenu fizičku i duševnu bol niti za dva ranjavanja. Da jeste, možda bi i on mogao po cjenovniku koju su neki definisali za litar krvi dobiti nekoliko desetina hiljada maraka i riješiti bar stambeno pitanje, umjesto što danas, više od dvije decenije nakon rata, živi u staroj bošnjačkoj kući u Foči i zato vlasniku plaća 100 maraka mjesečno. Živim u šupi. Ovo je prokišnjava sa svih strana, vidjeli ste kako je stanje. Bez struje od decembra mjeseca. Tražim od opštine, od Boračka, bilo kakav smještaj. Samo da ne stanujem ovdje. Primanja na godinu na mjesečnom nivou primam 34 marke, a na godišnjem nivou primam 100, kao borac prve kategorije, 158 maraka. Pa idem, radim, dnevnicama radim, u Srbiji radim, berem maline, da možeš da radiš, da preživiš. Čekaš kad će neka bolja vremena. I Ljubiša Ćosović dijeli sudbinu svog saborca Željka Đogaza. On do duše ne plaća postanarsku kiriju, ali ni objekat u kojem on živi ne može se nazvati domom ili smještajem dostojnog čovjeka. Godinama je nadničio u susjednoj Crnoj Gori, preživljavao, ali i obolio. Ni Ljubiša nije tužio Republiku Srpsku za pretrpljene boli, a mogao je, jer je bio borac Republike Srpske od prvog do posljednjeg dana. I što sam bio, gdje sam sad se kad? Stio sam se zapaliti ovdje prije 6-7 godina. Pod benzinom. Dođeš je, spakovaš je bolnicu i tako. Evo tada po terapijama. Što nisam otišao da bez druge. Koji ostali neki. Sad imaju prava, bolje otvaraju restorane. Nedaleko od Ljubiše Ćosovića živi Miladin Božanović, također demobilisani borac prve kategorije. Ni on nije tužio Republiku Srpsku, ali tvrdi da su mu oni koji danas vladaju državom koju je on stvarao, oduzeli sve. Mene je sad ispod niženja prima socijalu kao borac prve kategorije. Ispod niženja mi je to, ali mora. Ne mogu drugačije da živim. Mi borci smo tako ugroženi da smo šljamo u ovom društvu. Moja djeca se seljavaju i ne mogu ufočiti. Čerka mi završava učiteljski fakultet, predaje ufoči da se zaposli, ne može. Nije u SNSD stranci. Šta on očekuje da ja dam glas njemu ako on kaže na televiziji borci ako se budete bunili, uzet ću vam i to. Pa evo daću mu ja moj borački dodatak, neki ima malo više bogatstva. Ja kad imam takvog predsjednika ne mogu ja voljeti ni u državu za koju sam se borio. Ima li načina da se pomogne demobilisanim borcima u Foči? U boračkoj organizaciji kažu da čekaju program vlade za stambeno zbrinjavanje. A tu će posao Foča nema fabrika. Ove institucije koje pripadaju vladi, to je puno Košibica i to. Kako je rješenje? Zašto su ti ljudi, zašto ste vi ratovali? Za Republiku Srpsku. Ovakvu ili? Ovakvu, sad drugo je šta je, da mi borci smo izvojevali, stvorili Republiku Srpsku i dali je političare što je vode naopako, to je druga stvar. Pokušali smo saznati šta opštinska vlast kaže o položaju demobilisanih boraca i imali plan i namjeru da im pomogne. Tražili smo načelnika opštine Foča, njegovog zamjenika ili načelnika odjeljenja za boračka pitanja. Na portirnici nam je rečeno da je jedan od njih na službenom putu, a dvojica na godišnjem odmoru.